U ubamara potrebno je 1 lak krema 800 ml kisele vode 300 g mlevene plazma keksa 400 g malina 100 g mlečna čokolade priprema u odgovarajućoj posudi umutiti 800 g šlag krema sa 600 ml kisele vode te smesu podeliti na tri dela. U jedan umešati mleveni plazma keks, u drugi maline, a u treći deo dodati rendanu mlečnu čokoladu na tacnu za posluživanje naneti deo sa plazmom, preko deo sa malinama i završiti delom u kome je mlečna čokolada. Ostatak šlaga umutiti sa kiselom vodom i nafilovati celu tortu, ukrasiti je po želji. Za najnovije recepte kliknite zvon like i subscribe.